Tuzla je jedan od BiH gradova u kojem se provodi regionalni stambeni program, a potpisnici projekta su Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH, Federalno ministarstvo raseljenih lica i izbjeglica i grad Tuzla. Do sada je izgrađena zgrada u Ši selu sa 20 stanova, a u toku je gradnja 4 lamele u naselju Solina sa 34 stambene jedinice i završetak radova se očekuje krajem 2019. godine. Kako je kazala pomoćnik gradonačelnika za službu za boračko-invalidsku zaštitu, stambene poslove i integraciju raseljenih lica, Admira Atić-Tupković, u oba projekta je uloženo oko 2,5 miliona konvertibilnih maraka donatorskih sredstava uz oko 600.000 KM sredstava koje je izdvojio grad Tuzla. U ovim stanovima nalaze se raseljena lica koja su se nalazila ne u kolektivnim smještaju, nego u individualnom smještaju, dakle u svojoj vlastitoj režiji. Uglavnom su stanovali privatno. Tako da su na ovaj način riješili svoje stambeno pitanje i jako su zadovoljni sa uslovima življenja. Osim toga što su preselili i što imaju dobar standard života ovdje, kroz određene mini projekte, u saradnji sa dva ministarstva, također imamo projekte samoodrživosti ovih stanara. Dakle, kroz određene vidove prekvalifikacije, doškolovavanja ili plasteničke proizvodnje. Tako da značajni su projekti. Drago nam je što se grad Tuzla, što je bio jedan od pionira u ovim projektima i što i dalje idemo naprijed. Jedan od stanara u Ši selu je Damir Barukčić, koji se ujedno i brine da u zgradi sve funkcioniše. Kako kaže, uslovi života su u odnosu na prije neuporedivo bolji. Prije dolaska ovdje sam živio u požarnici, u jednoj privatnoj kući koju sam dobio, bili su mi dali na korištenje. Da živim bez naknade bilo čega, međutim oni su to bili odlučili da prodaju, tako da sam to morao napustiti. Trenutno stanje u zgradi je jako dobro, jako zadovoljavajuće, nemamo nikakvih problema za sada. Sve je uredno što se tiče opštine i također šta god nam treba izađu nam u susret. Nikakvih problema do sada nismo imali sa stanovima, slično možda neki sitni, ali to je uvijek lako bilo riješiti i uvijek smo kontaktirali nekoga i uvijek su nam poslali majstore koji su to završavali. Osim stambenih objekata u Ši selu i Solini, gradit će se i još 150 stanova u naseljima Miladije i Solina, čime će se stvoriti uslovi za zatvaranje kolektivnog centra u Mihatovićima. Dodajemo i da regionalni stambeni program uporedo sa stambenim rješavanjem izbjeglih i raseljenih lica pomaže i njihovu socioekonomsku održivost u procesu integracije. Cilj je poboljšati prihode i samopouzdanje, što bi trebalo imati direktan pozitivan uticaj na kompletnu socioekonomsku situaciju u Tuzli i Bosni i Hercegovini.